Komemorativnim skupom kraj spomenika poginulima u ratnim sukobima od 1990. godine i tokom NATO agresije, u nedelju 24. marta bit će obeležena 25-godišnjica bombardovanja na Saveznu Republiku Jugoslaviju. Svi se sećamo ovog događaja. Sama pomisao na bombardovanje budi teške uspomene, istakla je predsednica Skupštine grada Zorica Jović i dodala da se NATO agresija na našu zemlju nikada ne sme zaboraviti. 25 godina je prošlo od tada do danas, mi se svi sećamo, to je nešto što je još uvijek svežijeg datuma, čak se seća i mlađa garnitura dece i mladih ljudi i stvarno je sama pomisao na bombardovanje od tada SRJ, danas Srbije, izuzetno onako budi neke teške uspomene. 24. mart, obilježavanje je već krenulo sa promocijom knjige koja je odrađena u organizaciji u saradnji sa Subnorom Vranje 13. marta uveče. U nedelju već po ustaljenom ritmu u 12 sati će početi komemorativni skup ispored spomenika koji je i posvećen svim žrtvama kako u ratovima od 90. pa novamo i žrtvama NATO bombardovanja ispred Galerije Narodnog muzeja. Nakon toga će biti otvorena izložba u Galeriji Narodnog muzeja koja će evocirati ili vratiti nas u tom periodu negde da se podsjetimo šta je sve to bilo, šta smo izgubili u tom periodu, ono što je najteže su te ljudske žrtve koje se i te kako pamte. Program obeležavanja će trajati sve do 12. juna kada se je u tom periodu zvanično završilo bombardovanje i ono što je jako bitno da pozovemo sve učenike osnovnih i srednjih škola da sa svojim profesorima istorije ili bilo kog predmeta, kad god im se ukaže prilika, možda pre nastave ili posle nastave, obavezno od 24. odu do Galeriju Narodnog muzeja i vide šta su to naši, njihovi preci, a naši sugrađani činili sve i dali svoje živote neki od njih da bi bili mi danas slobodni, a i naravno da se prisetimo kako je to izgledalo u tom periodu. Vazdušni napadi NATO alijanse počeli su 24. marta 1999. godine. Bombardovanje je trajalo 78 dana i odnelo je između 1200 i 2500 ljudskih života. Tokom agresije mesta na teritoriji Pčinjskog okruga bombardovana su 48 dana, pri čemu je raketirano 78 ciljeva sa 1119 projektila, od kojih su stradala 62 lica. Ranjeno je 207 ljudi i oštećeno 4.500 stambenih objekata.